Pratite dnevnike televizije 3M 14. aprila. Srpska pravoslavna crkva i vernici i danas slave treći uskrs ili pashalni utorak. Cela inače sedmica se naziva velikom ili stradalnom nedeljom. Promenljivi vremenski uslovi s čestim i obilnim padavinama pomerili su početak setve kukuruza. Agronomi su verovanja da će 2015. godina biti u znaku skuplje setve za čak 20%. Zbog nedostatka novca ovaj važan skoro nacionalni posao biće nekvalitetno obavljen, opet tvrde agronomi. Nastavljamo dnevnik televizije 3M. Zakon o stambenim odnosima koji će obuhvatiti održavanje stambenih zgrada jasno će definisati odgovornost vlasnika za održavanje fasada, saopštilo je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture. Vlasnici će morati, kako navodi resorno ministarstvo, da održavaju objekte na propisan način kako ne bi dolazilo do incidenata koji mogu biti pretnja po život građana. Zakon će uspostaviti jasan sistem pravila i odgovornosti, a oni koji ne budu poštovali propise o održavanju stambenih zgrada i propise koji se odnose na bezbednost ljudi, bit će rigorozno kažnjeni, kaže se u saopštenju. Jučerašnji pad armature na ulazu u Univerzitetsku dečju kliniku u Tiršovoj ulici, navodi se u saopštenju, samo je jedan u nizu sličnih slučajeva koji potvrđuje da je donošenje zakona o stambenim odnosima neophodno, kako se slične situacije ne bi ponavljale u budućnosti. U dnevniku beležimo i sledeće. Vršilac dužnosti preduzeća emisione tehnike Branko Gogić rekao je da od sutra kreće digitalizacija Srbije i da će analogni signal biti prvo isključen u Vršcu. Objasnio je da se to ne odnosi na građane koji imaju kablovsku televiziju ili gledaju televiziju preko interneta, a da će domaćinstva sa set-top boksovima imati digitalni signal čak i sa najstarijim televizorima. Gogić je dodao i da ima sasvim dovoljno tih uređaja na tržištu, da su prošle sedmice stigli u Vršac, a da će ih do kraja nedelje imati još 137.000 stanovnika države Srbije. Što se tiče besplatnih vaučera za nabavku tih uređaja, Gogić je naveo da se za to prijavilo oko 106.000 stanovnika i da će dobiti vaučere u vrednosti od 3.000 dinara, što je sasvim dovoljno za kupovinu. Ranije je najavljeno da će digitalizacija u Srbiji biti obavljena do 17. juna, Do 18. maja će cela Vojvodina biti digitalna, a od 25. maja veliki predajnik Avale emitovaće isključivo digitalni signal. Posle Vršca, koji će prvi preći na isključivo digitalni signal, u planu je da 8. maja to učine Subotica, Sombor, Kikinda, a potom 18. maja Čot, Venac. Posle prelaska Avale na emitovanje isključivo digitalnog signala i centralna Srbija će biti digitalna, a na kraju i jug Srbije i Jastrebac. Stigli smo do vrednosti dinara. On je zadržao skoro nepromenjenu vrednost prema evru i zvanični srednji kurs. Danas iznosi 120,03 dinara za 1 evro, saopštila Narodna banka Srbije. Biometeorolozi danas su poručili da su u prvoj polovini dana trebalo da budu oprezniji kardiovaskularni bolesnici, astmatičari i psihički osetljive osobe, a u drugom delu dana poboljšanje biometeorološke situacije za sve hronične bolesnike. Kod meteoropata moguće glavobolja, promenljivo raspoloženje i poremećaj sna. Vreme je promenljivo oblačno i hladnije u poređenju sa nekoliko poslednjih dana. Maksimalna dnevna temperatura 17 stepeni Celzijusa. O dnevniku televizije 3M danas su se starali Milutin Rafajlović i Milica Marković. Hvala na gledanju.